posljednji samit u Zagrebu je dao ipak vjerodostojnu poruku da Bosna i Hercegovina ima perspektivu u Evropskoj uniji. Naravno, takve poruke i obično se u Bosni i Hercegovini na neki način probude i političke subjekte i pojačaju se aktivnosti. Tako se je desilo i ovaj put. Poznato je da je formirana politička grupa za podršku i tamo su poredana pitanja koja treba riješiti da bi se stekli uslovi za kandidatski status. Ja mislim, ona pitanja koja su nama određena kao prioriteti, mi moramo odrediti za svako pitanje ko je zadužen, ko će pobrinuti se da se to pitanje riješi, ko će voditi dijalog, ko će usaglašavati i da se ta pitanja riješe i da ispunimo uslove. Mi smo u Stranci demokratske akcije za svako pojedino pitanje koje je na dnevnom redu odredili grupe, pojedince ili grupe koji će voditi to i na taj način imamo namjeru da damo maksimalni doprinos ispunjavanju tih uslova i konačnom postizanju kandidatskog statusa. Za neka pitanja je rok vrlo kratak, narednih 6 mjeseci, neka pitanja opet, neka pitanja su dugoročna, ali neka perspektiva u narednih 6 mjeseci, ne treba pobjeći od nje i treba je tu mogućnost iskoristiti, ali uslove da se riješe ova pitanja koja su na dnevnom redu.